Narodni poslanik Milija Miletić i zamenik predsednika opštine Svrljig Gradimir Milosavljević sastali su se juče u Beogradu sa Branislavom Maričićem, šefom kabineta ministra kulture i informisanja, sa kojim su razgovarali o zajedničkim projektima ministarstva i opštine Svrljig. Branislav Maričić, šef kabineta ministra Vladana Vukosavljevića, rekao je da Ministarstvo kulture i informisanja podržava većinu projekata iz oblasti kulture kojih ima u opštini Svrljig, kao što su Belmužijada, Sabor gajdaša balkanskih zemalja i drugi projekti. Ministarstvo je prepoznalo ove projekte kao važne za razvoj kulture i očuvanje kulturne baštine juga Srbije. Zamenik predsednika opštine Gradimir Milosavljević i narodni poslanik Milija Miletić pozvali su Maričića i ministra Vukosavljevića da dođu u Svrljig tokom predstojećih manifestacija početkom avgusta i vide kako protiču Sabor gajdaša i Belmužijada, dve najveće manifestacije tokom godine u Svrljigu, a veoma značajne za očuvanje identiteta srpskog sela na jugu Srbije, a i šire.